Dobro veče, pratite Gradske vesti info kanale, ja sam Boris Koračak. Predsednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor raspisao je danas redovne pokrajinske izbore u Vojvodini za nedelju 24. april. Tako će izbori na sva tri nivoa vlasti, republički, pokrajinski i lokalni, biti održani istog dana, kao što je ranije najavljeno. Pastor je kazao da će izbori biti održani po proporcionalnom sistemu, što je prvi put u poslednje tri decenije, jer se na prethodnim izborima polovina od 120 poslanika birala po većinskom, a polovina po proporcionalnom sistemu, što je uvek išlo u prilog partije koja ima najviše poslanika u parlamentu. Pozivam građane da iskoriste svoje pravo i obavezu. Vi ste jedini koji imate pravo da odlučujete ko će vas predstavljati, rekao je pastor i dodao da očekuje fer kampanju. Skupština Vojvodine je parlament u kom se neguje visok nivo kulture. Zbog toga pozivam partije na kulturnu izbornu kampanju, borbu argumentima i programima, kazao je pastor. Poslednji izbori u Vojvodini održani su 6. maja 2012. a od 2000-te na vlasti u pokrajini koalicije Demokratske stranke, Lige socijaldemokrata Vojvodine i Saveza vojvođanskih Mađara. Istraživanjem Svetske banke o preduzetništvu pokazalo je da građani Srbije smatraju da je rizično započeti biznis, rekao je prvi čovek Svetske banke u Srbiji, Toni Verhein, i poručio da vlada treba da nastavi da ljudima olakšava započinjanje posla i da pojednostavljuje administrativne procedure. On je još istakao da Svetska banka pruža direktnu podršku preduzetnicima, investira u privatni sektor. Verhein je istakao da građani Srbije strahuju od nestabilnosti na tržištu i poručio da je potrebno promovisati uzore kao što se to radi u SAD, gde su, kako je rekao, preduzetnici stalno prisutni u medijima i služe kao model. Isplata osnovnih invalidskih primanja, vojnih invalidnina i korisnika porodične invalidnine za mesec februar 2016. počelo je danas, saopšteno iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. U Subotici je početkom marta formiran klub roditelja i prosvetnih radnika sa ciljem osnaživanja prosvetnih radnika i roditelja za promene u obrazovanju kroz razvijanje partnerstva i jačanje uticaja na školskom, opštinskom i nacionalnom nivou, kao i rešavanje problema koji se javljaju u oblasti obrazovanja. U okviru projekta Partnerski za obrazovanje, koji zajednički sprovode Fondacija za otvoreno društvo i UNICEF, a u saradnji sa Udruženjem građana Srbije u pokretu, u Subotici je 7. marta formiran klub roditelja i prosvetnih radnika sa ciljem osnaživanja prosvetnih radnika i roditelja za promene u obrazovanju kroz razvijanje partnerstva i jačanje uticaja na školskom, opštinskom i nacionalnom nivou, kao i rešavanja problema koje se javljaju u oblasti obrazovanja. U toku je realizacija kampanje sa ciljem smanjenja vršnjačkog nasilja u osnovnim školama, kojom će biti obuhvaćeni peti razredi osnovnih škola. Tim povodom je u osnovnoj školi Sonja Marinković juče realizovan program Stop nasilju, u okviru kojeg je održana i obuka odeljenskih starešina i roditelja za realizaciju radionica za sprečavanje nasilnog ponašanja u školama. Mi smo smatrali kao roditelji i prosvetni radnici da je vršnjačko nasilje prisutno u školama i da bi možda za ovaj kratak period od 4 meseca, dok se ne završi školske godine, bilo dobro da radimo na smanjenju vršnjačkog nasilja. Obzirom da je kratak period, uzeli smo 5 osnovnih škola, 10 odeljenskih starešina i 10 roditelja, i u 10 odeljenja ćemo probati da radimo na smanjenju vršnjačkog nasilja. U programu će pored pomenute škole učestvovati i osnovne škole Sečenji Ištvan, Ivan Milutinović, Matko Vuković i Ivan Goran Kovačić. Dalji cilj je da se klub roditelja proširi i da se zajednički pristupa rešavanju ne samo problema vršnjačkog nasilja, nego i drugih u društvenoj zajednici. U planu je da se ovaj program proširi na nivo države, gde će biti formirani klubovi u 10 gradova Srbije, a kasnije i osnivanje jedne nacionalne asocijacije. Iz Udruženja građana Su solidarnost smatraju da na ovim izborima građani nemaju za koga da glasaju, kao i da borba protiv korupcije gotovo i da ne postoji. Borba protiv korupcije gotovo da je ne postoji, a na predstojećim izborima Subotičani neće imati za koga da glasaju, smatraju u Udruženju građana Su solidarnost. Mikloš Nađole, još član izvršnog odbora ovog udruženja, na današnjoj konferenciji za medije, osvrćući se na brojne propale privatizacije nekada velikih subotičkih fabrika kao što su Agroseme, 29. novembar, Sever i druge, postavio pitanje zašto, ako je Subotica sastavni deo Srbije, nije deo policijskih i tužilačkih akcija u borbi protiv korupcije. Ola još nađi ističe da je trenutna situacija doprinela da na stotine mladih napušta našu zemlju, bežeći u inostranstvo.
Pre par meseci svi znaju da je uopšteno 80 pretpostavljeno osumnjičenih u bori protiv korupcije, zloupotrebe položaja i tako dalje, a pre par dana 46 ljudi je također uopšteno u policijskoj i tužilačkoj akciji. I Subotice po nama među u ove akcije nema nikoga. I mi iz Solidarnosti postavljamo pitanje zašto smo pod staklenim zvonom i zašto se građanima Subotice šalje poruka. U ovom gradu nije bilo pljačkaških privatizacija, nije bilo korupcije, nije bilo zločinačkog uduživanja tajkuna i državnih funkcionera, lokalnih moćnika sa ciljem ličnog grupnog bogaćenja, uništavanja nosioca privredne aktivnosti. I svi mi znamo da je ovo laž, da je istina sasvim drugačije. Znači, mi imamo na hiljade svedoka bivših radnika, Severa, Agrokombinata, izbačenih na ulicu. U Solidarnosti ističu da je sadašnja vlast, kada je pre 4 godine pobedila na izborima, isticala da će jedan od njenih ciljeva biti borba protiv korupcije. Stoga postavljaju pitanje šta je u prethodnom periodu urađeno u rasvetljavanju pljačkaških privatizacija. Upozoravaju da ukoliko se odnos sudstva prema takvim nezakonitim radnjama ne promeni i ne dođe do procesuiranja osumnjičenih, dolazit će do istih situacija koje se više neće smatrati kažnjivim. Komentarišući predstojeće izbore u Udruženju građana SU Solidarnost ističu da se očekuje ogorčena i prljava borba za vlast od koje će korist imati samo oni koji imaju političku i partijsku pripadnost. Dramska umetnica Gordana Tasić posjetila je prošle nedelje osnovnu školu Jovan Mikić gde je sa učenicima izvela radionicu pod nazivom Još samo danas u vašem gradu. Dramska umetnica i član Saveza dramskih umetnika Srbije Gordana Tasić posjetila je prošle nedelje osnovnu školu Jovan Mikić, gde je za učenike nižih razreda izvela radionicu pod nazivom Još samo danas u vašem gradu. Reč je o interaktivnoj i neobičnoj predstavi koja sadrži mnoštvo skrivenih poruka, a koje ova glumica prenela deci kroz maštu i zabavu. Cilj je da sem što uživaju, da kroz ovakav vid aktivnosti razvijemo kod njih naviku da budu česti gosti pozorišta. Pa mi smo na razvoju navike učenika da idu u pozorište, radimo intenzivno, naši učenici svakog meseca posete neku pozorišnu predstavu ili imamo gosta neko pozorište ili nekog dramskog umetnika u školi. Okružni odbor Srpske radikalne stranke pozvao je danas svoje pristalice da prisustvuju prvom mitingu koji će biti održan 24. marta u Beogradu. Okružni odbor Srpske radikalne stranke održao je danas u centru grada akciju u kojoj su pozvali naše sugrađane i svoje pristalice da prisustvuju prvom mitingu Narodni bunt protiv Vučićevog režima koji će 24. marta biti održan u Beogradu. Miting će biti posvećen izricanju drakonske kazne Radovanu Karadžiću, godišnjici od NATO bombardovanja 1999. godine, za koje ističu radikali niko do sada nije odgovarao, i predizbornom programu ove stranke na predstojećim izborima. Izlazak iz teške ekonomske krize i to možemo da spravedamo tako što ćemo zaštititi domaću proizvodnju, kupujemo domaće, zaštititi naše granice i tako slomiti uvoznički lobi. Tu je naravno i saradnja sa Ruskom federacijom i saradnja sa BRIK-om Brazil, Rusija, Indija, Kina. Te šanse Srbija do sada nije koristila, tu imamo veoma povoljne šanse što se tiče tržišta izvoza robe. Također zalažemo se i za ukidanje participacije u potpuno besplatnu primarnu zdravstvenu zaštitu koja će biti svima dostupna i blagovremena. Također zalažemo se za urgentno rešavanje situacije u srpskoj kulturi i nauci, jer naučnici su zapostavljeni u zadnjem periodu. Presuda Haškog tribunala doktoru Vojislavu Šešelju biće izrečena 31. marta, ali on tome neće prisustvovati, ponavljaju u SRS-u i ističu da je on već dokazao pobedu nad tim sudom.
4 uginule ptice grabljivice nađene su u specijalnom rezervatu prirode kod jezera Ludaš, a inspektori i stručnjaci Zavoda za zaštitu prirode utvrdili su da su otrovane. Pronađene su 3 eje močvarice i 1 mišar, zaštićene vrste ptica. Uginule ptice su sada u Veterinarskom institutu u Novom Sadu na daljoj analizi, ali postoji velika sumnja da je neko namerno ostavio otrovane crkotine i da su se ptice od njih otrovale. Zbog toga smo potražili pomoć od ornitološkog društva u Mađarskoj koje ima specijalno dresiranog psa koji traži otrove i otrovane ptice grabljivice. Obavešteni smo da je u toku rešavanje dokumentacije i da će najverovatnije u sredu pas biti dopremljen na Ludaš, kaže Oto Sekereš, čuvar zaštićenog područja u javnom preduzeću Palić Ludaš. Najnovije trovanje ptica nije jedinstven slučaj u Vojvodini, ali po prvi put se povodom toga radi angažuje dresirani pas i radi detaljna istraga. Sekereš podsjeća da najviše uginuća zaštićenih ptica ima pored Dunava. U javnom preduzeću kažu da je specijalni rezervat prirode Ludaško jezero veoma važno stanište za ptice i da se u okviru Subotičke peščare, Selevenske pustare i Palićkog jezera nalazi oko 260 obeleženih zaštićenih vrsta. Zbog toga je 2012. na severu Bačke i otvoreno hranilište za ptice grabljivice sa osmatračnicom koja služi za naučno-istraživački rad i evidenciju podataka o vrstama ptica. Sutra u 17 časova u Gradskom muzeju biće otvorena izložba pod nazivom Slikarstvo i vajarstvo jugoslovenskih autora iz umetničke zbirke Gradskog muzeja Subotice 1918. 1940. 1945. 1990. Prvi deo. Izložbu će otvoriti magistar Suzana Vuksanović, istoričarka umetnosti Muzeja savremene umetnosti Vojvodine i Čedomir Janičić, istoričar umetnosti Gradskog muzeja u Somboru, uz pozdravnu reč direktora muzeja magistra Ištvana Hulua i umetnički nastup pozorišnog udruženja Letnji bioskop. Deneš Debrej, Heni Varga, Jasna Jovićević, Edita Kadirić. Autori izložbe su dr. Olga Kovačev-Ninkov, slikarstvo, i Ljubica Vuković-Dulić, vajarstvo. Udruženje odgajivača sitnih životinja Subotice povodom uskršnjih praznika organizuje maženje kunića na trgu ispred gradske kuće 25. marta od 10 do 12 sati. Svako dete koje pomazi kunića očekuje skroman poklon. U sklopu komunalnog uređenja gradskih i vangradskih mesnih zajednica javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo započelo je akciju prolećnog čišćenja i uređenja grada. Akcija je počela juče i trajeće do 27. maja, a u okviru nje će se za to predviđenim lokacijama postavljati kontejneri za prepreme 5 metara kubnih koje će građani moći da odlažu čvrsti komunalni otpad. Kontejneri će se postavljati do 8 časova, a prazniti istog dana između 13.15 i 18.20 časova. U vangradskim mesnim zajednicama Čantavir, Dušanovo, Višnjevac, Đurđi, Novi Stari Žednik sakupljanje će se vršiti tako što će građani otpad iznositi ispred svojih kuća, odakle će autosmećarem biti odvožen na gradsku deponiju. Akcija je započeta u mesnim zajednicama Palić i Veliki Radanovac juče, a nastavit će se sutra u mesnoj zajednici Novi Grad i Mali Radanovac. Kontejneri će sutra i u četvrtak biti postavljeni kod škole 10. oktobar u Jakšićevoj ulici na uglu Jahorinske i Ustaničke ulice, na uglu ulica Rada Končara i Bolmanske kod Fabrike Budućnost, Lošinska ulica, odnosno na uglu ulica Ljube Šercera i Nađimera, na početku Nađimera, ulice Livke Šandora kod Samoposluge, na uglu ulica Bele Bartoka i Vuka Mandušića i na uglu ulica Turzo Lajoša i Otvorene. Slede vesti sporta. Karate klub Palić ovih dana proslavlja lep jubilej 24-godišnicu osnivanja i uspešnog rada. Tim svečanim povodom razgovarali smo sa Šandorom Paćijem, predsednikom ovog uzornog sportskog kolektiva. Danas slavimo 24 godine naše kluba, baš na današnji dan kad je, eto, tu je 17. put se organizuje tradicionalni Super MPK Karate Klub. Mi smo tu sa našom ekipom, nastupamo i kao što vidite, mi
opstajemo 24 godine zahvaljujući upornošću i samoprekornim radom naših trenera i našim rezultatima, jer rezultati govore o tome da zahvaljujući tome i opstajemo. Da nema dobrih rezultata, verovatno bi se naš klub i ugasio, znate. Bilo je to i teških godina i dobrih. Nadam se da uvek da će biti bolje i bolje. Mi se zalažemo za deca naša što više nauče i da ovladavaju sa veštinom karatea, kao što je osnivač karatea rekao da nisu toliko bitni pobede i porazi, nego najbitnije karakter čoveka. I to je suština svih izbivanja. Mi takav imamo pristup karateo i mi naši treneri, tu zahvaljujući Aleksandar Paci, on je visoki trener karatea, završio fakultet, zatim Nenad Paci, on je završio sportsku akademiju u smer karatea i oni, zahvaljujući tome i ja kao njihov otac, jel, koji već opstaju u karateu, sad već preko 44 godine u karateu, ja sam jedan od osnivača i karate kluba Spartak i karate kluba Palić i samo dela govore o našim rezultatima. Koliko članova trenutno broji vaš karate klub? Naš karate klub sad danas već broji nekih 70 članova sa svima, znači i starijih i mlađih i veterana i mlađih svih populacija i mi smo ponosni na to. Danas imamo sad ovde jednu ekipu, doveli smo mlađe uzraste da se malo kale i da pokaže svoje znanje. To su uglavnom žuti i bijeli pojasevi, ali ovde će na jednom velikom takmičenju imati prilike da pokaže svoje znanje. Gospodine Paći, da li možete da kažete na koji način zainteresovani Subotičani, a i Palićani mogu da se uključu u rad vašeg kluba? Gde se vi nalazite i u kojim terminima imate treninge? Pa, eto, naši termini su u školama osnovne škole Miroslav Antić na Paliću, osnovna škola 10. oktobar u Subotici i oni na našim treninzima mogu da se priključe. I to nekako funkcioniše tako da to roditelji jedan od drugog pričaju i znaju nas, tako da oni sami dođu, ne treba mi da pričamo puno, da se reklamiramo. Svako dođe i nađe nas jer znaju da dobro radimo i da korektno postupamo sa decom i da ih vaspitavamo. A u kojim terminima, kojim danima imate treninge? Utorak i četvrtak na Paliću od 19 časova i 15 minuta početkom na Paliću, znači, a u gradu u osnovnoj školi 10. oktobar sredom od 20 časova i subotom od 11 časova. Recite, kako vi ocenjujete ovaj 17. Super MP karate kup ovde, što kažu more dece? Pa ja ocenjujem da ovo stvarno zaista karate kao jedan od popularnih sportova i veština. Nije samo da je sport, nego je i veština. Jer i kroz ovu veštinu mi vaspitavamo decu i to je od velikog značaja. Oni imaju prilike svake godine tu da dođu da pokažu svoje znanje i oni se malo odmere i vide gde su. I onda poslije sa ovog velikog takmičenja imaju prilike da učestvuju na evropskom i na svjetskim prvenstvima koje su u našim federacijama. Mi smo ostali tradicionalni, verni našim tradiciji, tom Shotokan karate u stilu, koje neguje ne samo kao sport, već i kao tradicionalnu veštinu martial arts. Na ovogodišnjem tradicionalnom 17. po redu Super MP Karate Kupu, koje uz učešće preko 1500 takmičara iz 12 evropskih zemalja održano u Subotičkoj hali sportova, u ekipnom plasmanu prvo mesto osvojio je Seiken iz Bratislave, drugi je bio Vrbas, dok se na trećoj poziciji našao Karate klub Japan iz Beograda. Subotički MP kao domaćin nije učestvovao u bodovanju za generalni plasman.
U pojedinačnoj konkurenciji predstavnici MPI-a osvojili su 16 zlatnih, 13 srebrnih i 29 bronzanih medalja. Dizači tegova iz Srbije učestvovali su na 6. kupu predsednika Ruske federacije koji je održan u Kazanju. Na ovom nadmetanju reprezentaciju Srbije, pored Igora Tomića iz Sombora i Nenada Kužića iz Niša, predstavljao je i Tivadar Kajdoč iz subotičkog Spartaka, a trener je bio Veselin Jakovljević iz Niša. Svake godine na ovom kupu nastupaju samo teške kategorije i tu u muškoj konkurenciji kategorije do 94, 105 i plus 105 kg, dok su u ženskoj konkurenciji takmičenje odvijalo samo u kategorijama do 75 i do plus 75 kg. Ove godine učestvovali su takmičari koji su osvajali svetske i evropske šampionate ili su bili učesnici olimpijskih igara. Tivadar Kajdoč je ostvario lični rekord u svojoj kategoriji preko 105 kg, podigavši 157 kg u trzaju i 207 kg u izbačaju, što je ukupno bilo 364 kg u biatlonu. Sa ovim rezultatom u izuzetno jakoj konkurenciji Tivadar Kajdoč je osvojio 7. mesto. Treća odlučujuća utakmica osmine finala play-offa Vjener Štediše Ligi između odbojkašica Spartak Nisa i Zrenjaninskog MDA odigraće se večeras u ovdašnjoj hali sportova. Samo da podsjetimo, u prvom meču u Subotici MDA je slavio sa 3:2, a u revanšu bolje su bile Golubice koje su triumfovale sa 3:1. Početak večerašnjeg susreta između odbojkašica Spartaka i MDA zakazan je za 19 časova. Sutra bez struje zbog radova na mreži od 9 do 11 sati bit će u Subotici ulica Metohijska od broja 20 i 21 do Bajskog puta i Bajski put broj 80 i 82, dok će od 12 do 14 i 30 bez struje biti ulice Grge Peštalića, Gogoljeva od Grge Peštalića do kraja i Gajeva u okolini. Od 11 i 30 do 12 sati bez struje će zbog radova na mreži biti Trg Jakova i Komora brojevi 3, 5 i 7 Petefi Šandora broj 2, odnosno od 13 do 14 Mihajla Radnića od broja 2 do 18 i broj 1 do 31 početak Ruđera Boškovića do Parijske komune, a od 9.30 do 10.30 bez struje će biti u malim pijacama ulice Šor, Kendereš i deo 1. maja u okolini. Što se vremena tiče, sutra oblačno i hladno sa kišom i pljuskovima, duvaće umeren do pojačan severoistočni vetar, minimalna temperatura od 2 do 8, maksimalno od 6 do 18 stepeni Celzijusa. Bile su ovo gradske vesti, prijatno večer.